Play Volley je naziv kampa koji već godinama organizuju odbojkaši Aleksandar Atanasijević i Nikola Rosić. Hotel Fontana u Vrnjačkoj banji će krajem jula pružiti najbolje uslove budućim mladim odbojkašima, a metodologija treninga koju promovišu srpski reprezentativci omogućit će deci usavršavanje tehnike odbojkaških elemenata. Konačno smo pronašli našu idealnu destinaciju i mogu da kažem da sigurno imamo možda i najbolje uslove u Evropi što se celokupnog ambijenta tiče. Hotel Fontana u Vrnjačkoj banji svojim kapacitetima omogućava pun potencijal za razvoj sportskim ekipama i reprezentacijama, te je zato izabran za mesto gde će se održavati play volley kamp. Jako je važno da naša deca dobiju šansu. Dakle, šanse je najvažnije u životu, a naša deca nisu imali šansu da budu smeštene u hotelu 4 zvezdica, da se pripremaju u halama kvaliteta koje je to hala Vlade Divac. Prvi put posle mnogo vremena imamo priliku zaista da mislimo na budućnost i da se okrenemo klincima koji će u budućnosti da nam donesu mnogo velikih i ozbiljnih rezultata. Vrnjačka banja, s obzirom da Vrnjačka banja je u poslednjih nekog godina zaista uložila dosta u sportsku infrastrukturu, pre svega u dvoranski sport, čime želimo da postanemo apsolutni favoriti u ponudi u dvoranskim kapacitetima. Play Volley Camp će se održati ove godine u 2 termina, od 16. do 23. i od 23. do 30. jula.